sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Zemljotres jačine 3,4 stepena Richterove skale registrovan je pola sata posle ponoći sa epicentrom na području naselja Šušanj u Baru. Zemljotres je lociran na dubini od 15 km. Na osnovu numeričkog modela promjene intenziteta sa rastojanjem u tom regionu, magnitude zemljotresa i dubine hipocentra, ovaj zemljotres nije mogao da izazove materijalnu štetu u epicentralnom području.